Ovo je Krupa na Vrbasu, mjesto sa 1200 stanovnika nadomak Banja Luke. Na prvi pogled malo ko bi mogao i pomisliti da se tu događa bilo kakva sportska priča, a kamoli trenutno najpozitivnija u bosansko-hercegovačkom nogometu. Unazad nekoliko mjeseci ovdje vlada prava nogometna euforija. Lokalni klub igra debitantsku sezonu u najjačoj nogometnoj ligi Bosne i Hercegovine. Za sada su najprijatnije iznenađenje. Nakon 13 kola zauzimaju visoko drugo mjesto na tabeli. Iza sebe su ostavili klubove poput Željezničara, Sarajeva, Slobode, Čelika, Širokog Brijega i druge. Nedaleko od rijeke Vrbas, Krupljani su sagradili stadion s kapacitetom od 3000 gledalaca, dvostruko više od broja stanovnika ovog mjesta. Na dan utakmice u Krupi na Vrbasu gotovo sve je u službi nogometa. Svojim igrama privukli su pažnju mnogih i uvjereni su da njihov uspjeh nije slučajan. Pa ako uzmemo činjenično stanje na tabeli da je Krupa u svojoj debitantskoj sezoni druga na tabeli, znači mi moramo biti prezadovoljni i mi smo sigurno zadovoljni, ne samo mi u stručnom štabu i igrač, nego i uprava. Ni najveći optimista u Krupi na Vrbasu u cijeloj državi nije nas mogao ni u najboljim i najljepšim mislima pozicionirati na to mjesto. Međutim, mi smo već od januara ove godine, kad smo već nazirali plasman u Premier ligu Bosne i Hercegovine, ozbiljno i sistematski pristupili radu i spremali jednu grupu igrača koja je odgovorila zahtjevima Premier lige Bosne i Hercegovine. Došla je nagrada da smo mi sad na ovom drugom mjestu koje je, mislim, zasluženo, moramo priznati, relativno visoko. Znam kakva je mišljenje ostalih ljudi, da vjerovatno smo mi neko ko treba biti u donjem dijelu tabeli, jer postoje sarajevski giganti iz Hercegovine, Zrinski, Široki, svašta nešto. Međutim, ekipa u ovom momentu i atmosfera sve meni daje za pravo da odgovorno tvrdim da se nadam da ćemo i ostati ovdje i u drugom dijelu sezone. Novo sagrađeni stadion ispunjava sve uslove za dobar nogomet. Igra se na plastičnoj travi koja se redovno održava. I klubske prostorije su itekako reprezentativne. Mnogi bi mogli pomisliti da se sada nalazimo u slačionici nekog od evropskih nogometnih giganata poput Chelsea, Barcelone ili Real Madrida. Međutim, to nije slučaj. Mi se nalazimo u Krupi na Vrbasu, blizu Banja Luke, gdje igra istoimeni klub. Oni u svojoj slačionici imaju i ove saune, finske, a zatim i turska kupatila koja im pomažu njihovim igračima da se što prije oporave i nastave nove sportske pothvate. Tu je i soba za masažu, uz najmoderniju medicinsku opremu. Slačionice opremljene svim neophodnim. Zaista rijetka slika na nogometnim stadionima u našem regionu. Prostorije za medije također na visokom nivou. Imaju sve neophodno za ostvarivanje rezultata. A oni nisu izostali. Što je počelo privlačiti sve veći broj znatiželjnika i ljubitelja nogometa. Tribine su sve punije. Uz one najvatrenije, kako sebe nazivaju, mamurne pande, tu su i ostali mještani, ali sve češće i ljubitelji nogometa iz Banja Luke, gdje je sjedište puno poznatije kluba Borac. Uradili su pravu stvar. Objedinili su, znači, sve ono što je godinama u Banja Luci bio problem, on se pokazao da se to može objediniti, da može da radi, znači, klub, znači, iz Livade došao u Premier ligu. Borac koji ima, znači, toliko iza sebe tradiciju i sve ostalo, znači, osvajač bivše i kupa Jugoslavije, da ne kažem, toliko puta bio i pobjednik Kupa RS-a i ono, ali ne može napraviti priču. Vi često dolazite? Sve jedno, ja sam član. Član? Na kraju sezone, u svakom slučaju, vidimo da opstaju u ovoj ligi. Sad, da li je to prvo mjesto, drugo mjesto, da li je to Evropa, to je opstanak u svakom slučaju. Ja se nadam. Pa činim se dobro. Činim se dobro, Krupa je dobra, stabilna, ima rukovodstvo dobro. Ja mislim da će dogurati ona daleko. Iza cijelog projekta stoji porodica Ilić. Braća Dragan i Draško pokrenuli su ovu priču prije 7 godina i za to vrijeme klub doveli iz najnižeg u najviši rang takmičenja. Kažu da je krajnji cilj tek pred njima. Žele da klub nastavi živjeti od proizvodnje kadrova i prodaje igrača. Predsjednik kluba tvrdi da su već imali ponude za neke od njihovih igrača od poznatih evropskih klubova. Nas već duže vremena prate ozbiljni evropski klubovi i mogu vam otvoreno reći da sam ja ponosan kad sam prije par mjeseci u ljetnom prijelaznom periodu imao ponude Genka, Anderlechta. Ovdje ima nekoliko igrača za koje raste interes i evo i danas se ovdje nalaze neki skauti koji ih već pomno prate i već duži vremenski period su ovdje prisutni
i iz Rijeke, i iz Hajduka, i Dinama s kojima imamo dobre odnose, s kojima smo već razgovarali o eventualnoj saradnji za neke od naših igrača. Za proizvodnju igrača Krupa je u Banja Luci pokrenula nekoliko nogometnih škola koje su besplatne. Na taj način planiraju opstati dugo godina u nogometnom vrhu Bosne i Hercegovine. Za sportski magazin iz Krupe na Vrbasu kod Banja Luke, Haris Lato.